svi znate da sam ja prije nekoliko mjeseci predložio da idemo sa ovom koalicijom. Ja mislim da možemo dati novu snagu jedinstvenog Mostara, da ovo može biti tačka spajanja federacije, da će to biti vlast koja brine o sudbini ovog grada, a ne o podjeli budžeta. I najvažnije je da svi građani izađu, glasaju, daju povjerenje onima za koje misle da će ga opravdati i da je vrijeme konflikata nešto iz čega smo naučili da ovaj grad košta zaostajanja, podjele i tako dalje. Mi smo davno rekli Mostar na dvoje, znači podjela Bosne i Hercegovine na troje i mi to ne treba da dozvolimo.